Veoma smo zadovoljni u vezi sa naučnim skupom, znači sa svim događanjima, ovo govorimo u ime istorijskog arhiva, ne samo u svoje ime. Bile zatim veliki odziv autora radova za zbornik i bio je veliki odziv publike koja je slušala predavanja. 20 autora smo čuli, njihovi radovi nalaze se u zborniku i sa ponosom mogu da kažem da je tu i 5 naših autora i mislim da treba grad da se ponosi time i svi mi smo veoma zadovoljni što je toliko ljudi došlo sa strane da prisustvuje i da učestvuje u ovom naučnom skupu. Važno za istorijski arhiv to su neka nova istraživanja ili novi aspekti starih nekih istraživanja i dokumenta koje smo mi imali, sagledani iz perspektive nekih drugih krajeva Srbije onog vremena i u tom smislu bit će nam veoma dragoceni i važni za neka dalje istraživanja. Konkretno, osim naših autora, ovi sa strane naučnici koji su bili, oni nisu tražili našu građu, a mi smo štampali zbornik, takav je dogovor bio i još prošle godine u avgustu mesecu kada smo se dogovarali oko ovog naučnog skupa, mi iz istorijskog arhiva smo ponudili štampanje zbornika, prosto nam se nametnulo da to nama treba da pripadne i tako je i planirano u budžetu za ovu godinu i svaki učesnik skupa dobio je po jedan primjerak, takođe i institucije njihove sa kojih oni dolaze dobili su po jedan primjerak zbornika. Mislim da je veoma važno za naš arhiv što otvara eto i tu ediciju zbornika naučnih radova, do sada to nije bilo, a s ovim ćemo eto započeti takvu jednu ediciju i nadam se da će takvih radova, čiji su urednici eminentni stručnjaci iz historiografije, arhivistike, etnografije možda i recenzenti takođe poznati stručnjaci iz ovih oblasti, nadam se da će zaživjeti i takva edicija kod nas.